Jutros oko 7 časova i 30 minuta došlo je do pucanja jedne od većih cevi u vodovodnom sistemu opštine Vrnjačka Banja. Ekipe javnog preduzeća Beli Markovac hitno su intervenisale kako bi havarija bila sanirana u što kraćem vremenskom roku. Došlo do pucanja cevi PVC FI 220 u ulici Beogradskoj, ovdje preko puta izvora Slatine. Došlo do, to je velika cev, i došlo do ogromnog izlivanja količina vode. Uspeli smo da u što kraćem roku izvršimo zatvaranje, da nema izlivanja na ulicu, međutim došlo tu izlivanje i malo je poledilo, ali to će se sanirati u toku dana. Do problema u vodosnabdevanju došlo je zbog isticanja velike količine vode prilikom pucanja cevi, što je u određenim delovima grada uslovilo smanjenje pritiska vode. U ulicama poput Beogradske, Heroja Čajke, Žike Valjarevića, Zelenog bulevara došlo je do potpune obustave vodosnabdevanja. Pucanje cevi u ovom kraju dešava se već treći put u posljednjih 6 mjeseci, a razlog tome je... Ili je nešto do materijala da ne valja, ili je se dešava da ima neke klizišta koje se dole, mirna klizišta koje sad malo se aktiviraju kad su ovakve promjene, pa onda dođe do naprezanja te PVC cevi koje su vrlo, vrlo osjetljive ukoliko nisu dobro ugrađene prilikom izvođenja radova. Taj cevod je dosta star, je skoro 50 godina kako je tu ugrađen, i moguće da je i došlo do nekog zamora materijala. Danas oko 15 časova sanirana je havarija na cevi i vodosnabdevanje na teritoriji opštine Vrnjačka Banja je stabilizovano.